Mislite da je Resident Evil Requiem priča o Leonu Kennedyu? E pa to je krivo. Cijela igra je genijalna distrakcija. Pravi protagonist umre 8 godina prije početka igre, a 90% vas nije primijetilo stravičnu istinu koju nam je Capcom ostavio pred nosom. Alyssa Ashcroft nije ona obična majka glavne junakinje. Ona je zapravo narativni ključ čitavog Resident Evil univerzuma. Forenzička analiza dokumenata iz ranog dijela igre otkriva jedan jezivi detalj. Alyssa je otkrila Umbrella korporaciju još 1993. godine, dok su Chris i Jill tek prolazili policijsku akademiju. Alyssa je već gledala kako Dorothy Lester mutira od te virusa. A zašto, to ne pamtimo, jer joj je Umbrella doslovno izbrisala sjećanje kemijskim putem. Ono što igrači ignoriraju jest vremenska crta. Alyssa je jedina preživjela Raccoon City, koja je sustavno uništavala bioterorizam olovkom, a ne bacačem plamena. Njen novinarski rad dokumentirao je nestanke oko obitelji Baker godinama prije događaja u Resident Evil 7. Capcom je ovdje napravio briljantan dizajnerski potez. Oni su od Alyssine smrti u Wrenwood hotelu napravili Ground Zero Requiema. Svaki dokument koji Grace pronađe u hotelu, svaki trag krvi, zapravo je pažljivo smišljena mrvica koja je Alyssa ostavila znajući da će umrijeti. Njena torba iza slike nije neko puko rješavanje zagonetke, to je zapravo hladnokrvno planiranje vlastite ostavštine. Ovdje ujedno dolazimo i do mračne psihologije Requiema. Resident Evil nas je desetljećima učio da se traume rješavaju raketnim bacačima i sirovom silom. Capcom ovdje brutalno mijenja cijelu priču. Alyssa Ashcroft je godinama znala da je označena meta. Njeno hladno odgurivanje vlastite kćeri, pretvaranje u nekakvu odsutnu majku, nije bio dokaz manjka ljubavi, već proračunata taktička izolacija. Kroz forenzičku gameplay mehaniku skupljanja spisa, mi zapravo rekreiramo Alyssinu paranoičnu psihu. Grace, već znamo, nije akcijski heroj kao i Leon. Ona je introvertirana, obsesivna analitičarka, jer joj je to zapravo jedini obrambeni mehanizam koji joj je preostao nakon majčinog brutalnog ubojstva. Alyssa je svjesno dekonstruirala vlastitu empatiju kako bi zaštitila svoju kćer, pretvarajući svaki skriveni dokaz u hotelu Wrenwood u smrtonosnu zamku za one koji su je došli ušutkati. Smrt Alyssa Ashcroft u tom hodniku je zapravo bila pažljivo dizajnirana arhitektura ubojstva. Ona je pretvorila svoj krvavi kraj u savršenu informacijsku bombu koja će uništiti njene ubojice 8 godina kasnije preko ruku njezine kćeri. To je zapravo i najčišći, najbrutalniji oblik osvete ikad zapisan u izvornom kodu Resident Evila. Ali Alyssina smrt skriva jednu još goru tajnu. Dokument koji je sakrila u sobi 204 ne spominje T-virus. Spominje biološku anomaliju skrivenu u Gracienom DNA. Što je Umbrella zapravo osadila obitelji Ashcroft? Dekonstruiramo ovo u ovom videu gore na ekranu. Kliknite i saznajte istinu o Grace Ashcroft.